Operativnim planom odbrane od poplava za ovu godinu predviđeni su radovi na nekoliko lokacija u Pirotu u sklopu redovnog održavanja kanala i vodotokova. Ono što je najbitnije, to je reka Bistrica, onda kanal Rogozali kod Držinskog puta, Poljska Ržana, taj srednji deo potoka, Sukovo, Sukovski potok, Barije Čiflik. Budžetom je predviđeno 5 miliona dinara za redovno održavanje kanala i potoka na teritoriji grada Pirota. To su potoci i kanali za vode drugog reda. To je drugi red, kad kažemo, to je nadležnost lokalne samouprave. Stanje kanala i prethodne iskustva neki su od osnovnih parametara pri izradi godišnjeg plana, kaže Savov. Dodaje da imaju dobru saradnju sa Republičkim štabom za vanredne situacije, u čijoj nadležnosti su vodotokovi prvog reda. Poslednjih godina sve bolje i bolje. Imamo često da nam i oni pomažu oko održavanja pojedinih potoka, kao što je Rasnička reka, Rogoz, Gradašnička reka, gde zajedno sa nama radimo na pojedinim deonicama, ili oni to rade samostalno, ali je bitno da mi znamo šta oni rade, tako da mi planiramo neke druge poteze i kanale kako ne bismo se preklapali u poslovima. Činjenica da oni učestvuju u tim poslovima, a najnovije je što, eto, radi se kanal Rogoz na uređenju, dakle, kanala i izgradnjom bedema, tako da je to objekat koji je stvara jedno štićeno područje na teritoriji grada Pirota. Druga faza, to je od rasadnika uzvodno prema, znači, kanal Rogoz, će biti završeno u prvoj polovini ove godine, a očekujemo do kraja godine da se krene i završetak treće faze, a to je od romskog naselja do inkluzivnog centra. U planu je da narednih godina bude uređen i deo kanala do uliva u Nišavu, dodaje Savov.